Da bi elektroprenos BiH funkcionisao, entitetske vlade dogovorile su da se striktno poštuje odnos vlasničke strukture u odnosu 41,1 prema 58,9 u korist federacije, kao i princip investiranja. Dogovoreno je sačinjavanje petogodišnjeg plana poslovanja, a sve odluke uprava preduzeća donosit će konsenzusom. Mislim da skupština elektroprenosa treba da bude održana u narednih nekoliko dana, da se promijeni nadzorni odbor i da se promijeni rukovodstvo i da se krene sa osnovnim usaglašenim principima, a to je investiranje na teritoriji entiteta u skladu sa učešćem kapitala u budžetu. To je glavni princip, ima još nekoliko principa. Također smo govorili da se napravi pregled dosadašnjih investicija elektroprenosa, znači u period 2006. a 2010. da ne bi neki entitet bio zakinut, zaista je bio interes jedan fair i korektan odnos u toj kompaniji, jer samo takvim odnosom ta kompanija može i da egzistira. Za daljnje funkcionisanje elektroprenosa ostalo je da se dogovore još dvije stvari, a to su pitanje 110 kilovoltne mreže i pitanje odnosa sa nezavisnim operatorom sistema. U skladu sa usvojenim principima bit će formirane dvije radne grupe koje su isključivo od ljudi koji se bave tim poslom, da o tom ne odlučuje politika, jer oni koji se bave poslom će sigurno donijeti rješenja koja su u interesu kompanije elektroprenos. Konačnim dogovorom bit će odblokirano i oko 200 miliona maraka koje se nalaze na računu elektroprenosa, što će uglavnom biti utrošeno na održavanje mreže. Planirane su i nove investicije, što će, kako kažu odgovorni, biti urađeno u skladu sa statutom i pravilnicima kompanije.